Subotička policija kao i specijalističke ekipe MUP-a Republike Srbije intenzivno tragaju za Tijanom Jurić, saopšteno iz Subotičke policijske uprave. Padavine u Subotici za sada nisu nanele štete poljoprivrednim kulturama. Ukoliko se ovakvi vremenski uslovi nastave, prinos suncokreta može biti manji. Srpsko-rusko-belorusko bratstvo Sveti knez Vladimir juče je proslavilo slavu udruženja u hramu Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Slavlju su prisustvovali i predstavnici ambasade Belorusije i Rusije. Završeno je asfaltiranje Tesline ulice. Radovi su koštali 28 miliona dinara, a izvođač je bila kompanija Vojput. Dobroveče, poštovani gledalci, pratite infoblog UEKO televizije. Moje ime je Suzana Kakić. Subotička policija se oglasila saopštenjem povodom nestanka maloletne Tijane Jurić. U saopštenju se navodi da je subotičkoj policiji u subotu 26. jula u 1:30 časova posle ponoći prijavljen nestanak maloletne Tijane Jurić iz Subotice. Po dobijanju prijave, policijski službenici policijske uprave u Subotici su preduzeli hitne mere i radnje iz svoje nadležnosti u cilju pronalaženja Tijane, koja je poslednji put viđena 26. jula u 25 minuta posle ponoći, nedaleko od sportskog centra Rata u Bajmoku, između ulica 3 Istarske žrtve i Njegoševe. Na neasfaltiranom delu puta pronađeni su predmeti koji prema izjavi majke pripadaju nestaloj devojčici. Obzirom da se radi o nestanku maloletne osobe, pod za sada nerazjašnjenim okolnostima, u akciju pronalaženja su, pored pripadnika policijske uprave u Subotici, uključene i specijalističke ekipe MUP-a Republike Srbije, navodi se u saopštenju. Također, zbog blizine državne granice sa Mađarskom, odmah je ostvaren kontakt sa njihovim nadležnim organima, kao i službom Interpola. Molimo građane, ukoliko imaju bilo kakve informacije u vezi nestanka maloletne Tijane Jurić, da se jave u policijsku upravu u Subotici ili na broj telefona 192, odnosno mobilni telefon 064 892 7365. Već 4 dana više od 500 Bajmočana traga za Tijanom Jurić, a ogromna podrška stiže porodici sa svih strana. Društvo za istinu o NOB i Jugoslaviji osuđuje izjavu predsjednika SVM i predsjednika Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine Ištvana Pastora, koju je dao na 12. susretu Vojvođanskog slobodnog univerziteta 13. jula ove godine, da se činjenica da je zajednica vojvođanskih Mađara opstala može smatrati čudom, jer analizirajući događaje proteklih 95 godina može se utvrditi da se Mađarima u južnim krajevima ni pas nije brinuo. Pastor ne može da govori u ime svih vojvođanskih Mađara jer nije dobio glasove od svih 300.000 građana ove nacionalnosti. Mi Mađari, inače, stalno smo bili tu, u Kraljevini, pa zatim u samoupravnoj socijalističkoj Jugoslaviji, sada u Srbiji i ne treba nas preseljavati jednom u južne krajeve, drugi put u Vojvodinu. Socijalistička Jugoslavija je imala tri temeljne vrednosti, samoupravljanje, politiku bratstva i jedinstva i nesvrstanu spoljnu politiku. Da u takvoj Jugoslaviji nije vođena politika ravnopravnih međunacionalnih odnosa, onda u njoj danas ne bi bilo Mađara, kao što danas u Mađarskoj nema ili ima malo Juža i Slovena, jer su asimilirani. Društvo za istinu o NOB-u pita pastora da ukaže na to kada je počelo osipanje vojvođanskih Mađara, kada su počeli da se iseljavaju i da nas napuštaju visoko obrazovani kadrovi, ne samo Mađara, nego i drugih nacionalnosti, i zašto je njegova partija sklapala
javne i tajne koalicije sa vlastima iz 90-ih godina. Do 1990. godine svi mi na svojim radnim mestima i u svakodnevnom životu nismo znali niti nam je bilo važno koje nacionalnosti, već smo znali ko je kakav čovek. Već danas sa ove kratke distance od 25 godina se može ustvrditi da je Jugoslavija razbijena kontrarevolucijom, ofanzivom nacionalizma i šovinizma svih boja, a zarad profitiranja nacionalističkih elita. Većina građana živi životom nedostojnim čoveka, u bedi, siromaštvu kao nezaposleni na nivou od 60% BDP iz 1989. godine. Biće i dušu, privredu, obrazovanje, zdravstvo, kulturu, Subotice i Subotičana uništavali su i srpski, i hrvatski, i mađarski nacionalizmi. A abeceda demokratije i nacionalnih prava, gospodine Pastor, počinje od prava na rad, a ne od lamentiranja o prošlosti i neistinama. A pošto ste na vlasti, bilo bi bolje da se SVM okrene načini zaokret u rešavanju osnovnih životnih problema svih građana, jer se već previše kasni, 50 godina smo unazađeni, a svetlo se još ne nazire. Ukoliko neko želi da naše stavove proveri, ospori ili izmeni, predlažemo ispitivanje javnog mnjenja o položaju vojvođanskih Mađara od 1919. do 1990. godine, ali od strane nezavisne i objektivne agencije. Dosta je bilo lažnog farbanja naše prošlosti i sadašnjosti. Obični građani od toga nemaju nikakve koristi. Navodi se na kraju saopštenja Društva za istinu o NOB-u, koje je potpisuje Mikloš Nađ. Još. Gradski odbor Demokratske stranke kritikovao je postupak racionalizacije gradske uprave. U saopštenju ove partije između ostalog se navodi da je za građane uvreda tvrdnja da je 10 sekretarijata racionalnije i jeftinije od dosadašnjih 6 sekretarijata. DS je poručio gradonačelniku da ako već svakom građaninu Subotice uzima kroz porez deo plate i naplaćuje i porez na imovinu i razne druge namete, da je dužan da građane barem ne vređa tvrdeći da je 10 sekretarijata racionalnije i jeftinije od dosadašnjih 6. Nova 4 pravilnika kojima se detaljnije reguliše promet nekretnina stupila su na snagu. Pravilnici predviđaju nove obaveze za posrednike u prometu i zakupu nepokretnosti koji se odnose na vođenje evidencije, polaganje obaveznog stručnog ispita kao i davanje garancije. Advokati i posrednici u prometu nekretnina saglasni su u stavu da ovakvo preobilno regulisanje materije neće doneti veću pravnu sigurnost nego samo nove namete. Posrednici u prometu i zakupu nepokretnosti će, ukoliko žele da nastave svoju delatnost, prema pravilniku o stručnom ispitu biti obavezni da do 8. novembra polože program ispita pismeno i usmeno. Na ispitu kandidat će odgovarati na pitanje iz oblasti prava vezanih za promet i zakup nepokretnosti i segmenta finansijskih i poreskih pravila, poznavanja menadžmenta i osnova prostornog planiranja i izgradnje. Prema rečima direktora Agencije za nekretnine Top Tip Đure Gavrića, nova pravila nameću agentima nejasne i suvišne obaveze da zalaze u 3 struke, a suštinski se u poslovanju neće ništa promeniti. Pa, suštinski se neće ništa bitno promeniti. Jedino što će se povećati administracija sa svim ovim što zakon nalaže, razna ustrojstva po evidencijama unutar i prema vani, je zahteva gotovo jednog administrativnog radnika. Znači, država će dobiti jednog zaposlenog, ali opterećenje za agenciju koje i sad na ivici su pozitivnog poslovanja će biti težak udarac. Da će nova pravila doneti samo finansijske izdatke, a nikako veću pravnu sigurnost, smatraju i advokati. U pitanju je jedno preobimno regulisanje materije koja je poprilično uska. Naime, zakon o obligacionim odnosima se nije menjao. Posredovanje i dalje znači samo dovođenje u vezu ponude i potražnje radi sklapanja nekog posla. Ukoliko do zaključenja ugovora dođe, posao preuzima advokat, ukoliko do posla ne dođe, sve ostaje na nivou neuspešnog pokušaja. Tako da je meni potpuno nejasno šta to posrednik treba da garantuje ugovornim stranama i za šta posebno treba da se obučava.
Između ostalog, pravilnik o evidenciji o posredovanju u prometu i zakupu nepokretnosti predviđa da svaki posrednik mora da vodi evidenciju u pisanom obliku koju će morati trajno da čuva, dok ugovor o posredovanju sa pratećom dokumentacijom mora da čuva najmanje 10 godina od zaključenja. Pravilnik o registru posrednika u prometu i zakupu nepokretnosti predviđa da registar posrednika bude centralna elektronska jedinstvena baza podataka koju će moći da pristupi svaki građanin i uveri se da njihovo poslovanje ispunjava zakonom tražene uslove. Padavine u Subotici nisu nanele štete poljoprivrednim kulturama, nego su stigle kao osveženje. U poljoprivrednoj stručnoj službi ističu da je žetva završena i da poljoprivrednici nisu zadovoljni otkupnom cenom žita koja iznosi 18 dinara. Ukoliko se ovakvi vremenski uslovi nastave, prinos suncokreta može biti manji. Nadam se da će ove godine, ako se nastavi ovakve vremenske prilike, doći do oštećenja stabla suncokreta i da ćemo imati problem u proizvodnji. Žetva je završena. Prema vašim saznanjima, kako su poljoprivredni proizvođači zadovoljni prinosom i cenom? Pa, zavisnosti od same primenjene agrotehničkih mera, znači od samih primenjene agrotehničkih mera proizvođača, tako su i zadovoljni sa prinosima. Imamo prinose od 3 tone do maksimalnih 9 tona koje je bilo tu trenutno u opštini Subotica. Što se tiče cene, tako je istovremeno i raspon između zadovoljstva i negativnih stvari, znači, ali što se tiče cena, uglavnom je manja nego što je očekivana i bit će tolika da pokrije troškove proizvodnje samo. Šta u narednom periodu očekujete po pitanju prinosa drugih ratarskih kultura? Malo je rano govoriti o samom prinosu, ne znamo šta će se dešavati u narednih mesec dana što se tiče vremenskih prilika, da li će doći do nekih nepogoda, ne daj Bože, ali projekcija je takva da ćemo ove godine imati dosta povišen prinos kukuruza i soje. Što se tiče suncokreta, malo pre sam rekao da još ne znamo stanje zbog mogućih pojava patogena. Udruženje poljoprivrednika opštine Vrbas se oštro protivi inicijativi Mreže za restituciju i Agencije za restituciju, koji su zajednički podneli Vladi Republike Srbije da se uvede supstitucija u zakonu o restituciji. Predlog je katastrofalan za stotine mesta u Vojvodini gde postoji državno zemljište koje nema pravnog naslednika, jer su njegovi bivši vlasnici zauvek napustili ove prostore posle Drugog svetskog rata. Dakle, ne radi se o ničijoj dedovini, kako se u javnosti želi predstaviti, nego o potpuno čistoj državnoj svojini. Pa prema tome, ne može niko biti oštećen ako mu se ne vrati ono što nikad nije imao, što je slučaj sa državnim zemljištem o kom pišemo u ovom obraćanju javnosti. Naravno da smo zato da se restitucija sprovede i da svima bude vraćena ona imovina koja je bila oduzeta, ali isključivo ta, a ne neka druga u zamenu da se ne bi ponovo nanosila nepravda sada nekim drugim ljudima. U slučaju da se ne može vratiti u naturi, treba izvršiti isplatu kako je zakon predvideo. Također smo uvereni da bi supstitucija bila pljačka do sad neviđenih razmera, jer bi država ostala bez imovine koju sada izdaje u zakup, tvrdimo suprotno od Mreže i Agencije za restituciju, koje kažu da je supstitucija najjeftiniji oblik vraćanja, u stvari je najskuplji jer bi država izgubila jedan od retkih sigurnih izvora prihoda, trajno bi bila uništena mnoga mesta, propala bi mnoga porodična gazdinstva, prestao bi razvoj mnogih grana poljoprivrede i zauvek bi bio izgubljen jedan od najvažnijih resursa. Ovo obraćanje javnosti je samo prvo u nizu aktivnosti koje ćemo preduzeti u saradnji sa poljoprivrednicima iz stotina mesta u Vojvodini, a koji dele mišljenje sa nama. Napominjemo da su to desetine hiljada ljudi. Imajući ovu vidu, udruženje će Vladi Srbije i predsjedniku vlade uputiti zahtev da se odbaci inicijativa za promenu zakona o restituciji i da se uvede supstitucija. Naš stav je da zakon o restituciji ostane nepromenjen i da ostane u obliku kakav je i donešen bez i jedne izmene, jer ga i evropski stručnjaci procenjuju kao sasvim dobar s obzirom na okolnosti i specifičnosti u kojima je donet.
Srpsko-rusko-belorusko bratstvo Sveti knez Vladimir juče je proslavio slavu udruženja u hramu Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Pored brojnih gostiju iz našeg grada, slavlju su prisustovali i predstavnici ambasade Belorusije i Rusije. Bratstvo Sveti knez Vladimir uskoro bi i moglo da dobije i prostorije koje će olakšati rad ovog kulturno-humanitarnog udruženja. Za samo nekoliko meseci od kada je osnovano Srpsko-rusko-belorusko bratstvo je okupilo više stotina članova. Osnovna misija bratstva je jačanje kulturnih, duhovnih i bratskih veza. Misija nam je pre svega da afirmišemo sve stvari što povezuju znači ruski, beloruski, srpski narod, znači u oblasti ekonomije, kulture, duhovnosti pre svega. Znači mi smo udruženje, vam kažem, znači koje je osnovano pre svega po blagoslovu Srpske pravoslavne crkve i episkopa Irineja Bačkoga, a uz podršku i saglasnost Ruske beloruske ambasade. Znači naš osnovni prvi osnovni cilj je duhovnost, onda ide ekonomija, kultura i sve ostalo. Znači jednostavno unapređivanje bliske bratske saradnje između ova tri naroda i jednostavno želimo da to oseti Subotica i da želimo da pomognemo gradu Subotici da budemo ta spona. Na nivou Srbije Srpsko-rusko-belorusko bratstvo postoji već 5 godina, a trenutno broji 16 gradskih organizacija. Pored širenja kulturnih i duhovnih veza, jedan od ciljeva je i jačanje ekonomske saradnje. Ovih dana idem za Belorusiju gde smo dva grada doveli iz Moskve, podmoskovske oblasti, grad Ruza koji broji preko 10 miliona stanovnika, podbrojiti sa gradom Čačkom i beloruskim gradom Beranović. Znači, mi već radimo sa Rusijom i Belorusijom, ali to je toliko nedovoljno da moramo da širimo te još jače kapacitete jer Srbija može. A imamo takve povoljnosti, vi znate da odlično prema Rusiji i Belorusiji carina je nula. Čačak je poznat po svome proizvodima voća, povrća, imamo kapaciteta, imamo i količinu, imamo i tržište gore, samo treba da se što više organizujemo. Da je povećanje trgovinske razmjene između Srbije i Belorusije, koja je prošle godine iznosila 200 miliona evra, jedan od ključnih ciljeva potvrdio je i ekonomski savjetnik u ambasadi Belorusije, dr. Grigori Gromiko. Prema njegovim rečima, veliki potencijal ima saradnja u oblasti kooperacije. U Subotici sam više puta sam dolazio i nadam se da ova saradnja će povećati i će razvijati u konkretnim rezultatama. Zato što za sada imamo neke kompanije iz Subotice, sarađuju sa beloruskim kompanijama i otprilike to bi bilo trećina izvoza i uvoza trgovinske razmjene u Srbiji i Belorusiji. Tako ja bih rekao, Subotica to je značajan i važan region za nas. Udruženje bi uskoro trebalo da dobije i svoje prostorije. Stoji ideja i da se jedan deo biblioteke izda Srpsko-ruskom udruženju i da to bude praktično na zahtev ambasade Rusije gde bi svi građani imali priliku da se malo šire i podrobnije upoznaju sa kulturom, sa, da kažem, umetnošću Rusije i ovde u Subotici. Ime Svetog kneza Vladimira bratstvo nosi po preporuci ambasadora Belorusije. Počasni član bratstva je predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Pokrajinski sekretar za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova Miroslav Asin potpisao je ugovore za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje unapređenja saobraćajne infrastrukture sa predstavnicima lokalnih samouprava u autonomnoj pokrajini Vojvodini. 25 korisnika sredstava potpisalo je ugovor u vrednosti od 40 miliona dinara i to za postavljanje saobraćajne signalizacije u zonama obrazovnih ustanova, izmeštanje autobuskih stajališta i izgradnju biciklističkih i pešačko-biciklističkih staza. Pokrajinski sekretar Miroslav Asin izrazio zadovoljstvo zbog velikog odziva i značajnog broja kvalitetnih projekata koje su lokalne samouprave podnele na ovaj konkurs. Kroz realizaciju ovih 40 miliona dinara u zoni 23 škole biće postavljena adekvatna saobraćajna signalizacija, realizovaće se 5 projekata za autobuska stajališta i 9 projekata za pešačke i biciklističke staze. Naveo je Asin,
konstatujući da će uložena sredstva biti racionalno utrošena, kao i da će pokrajina imati višestruke koristi od svega što bude urađeno na polju unapređenja saobraćajne infrastrukture. Od 2007. godine sekretarijat je putem konkursa sufinansirao projekte saobraćajne infrastrukture lokalnih samouprava autonomne pokrajine Vojvodine u iznosu od oko 329 miliona dinara, a vrednost ukupnih investicija se procenjuje na preko pola milijarde dinara. Najveći iznos traženih sredstava bio je ograničen po prijavi na 3 miliona dinara, a minimalno sopstveno učešće lokalne samouprave iznosilo je 20% u odnosu na ukupnu vrednost investicije. Na osnovu odluke o dodeli sredstava koja je doneta 21. jula 2014. godine, sufinansirano je 25 projekata i to 11 projekata sa iznosom od 16,2 miliona dinara za saobraćajnu signalizaciju u zonama škola, potom 5 projekata sa 6,7 miliona dinara za projekte izmeštanja autobuskih stajališta sa saobraćajnih traka i na posletku 9 projekata sa ukupnim sredstvima sekretarijata od 17,1 milion dinara za izgradnju biciklističkih i pešačko-biciklističkih staza. Završeno je asfaltiranje Tesline ulice. Radovi su koštali 28 miliona dinara, a izvođač je bila kompanija Vojput. Rekonstruisana je kompletna ulica i proširena, a radovi su urađeni u okviru programa održavanja putne infrastrukture u gradu. Stanovnici Tesline ulice su zadovoljni što im je ulica proširena i uređena. Žužana Vujnović kaže da je ulica veoma frekventna. Pozdravljam ovu odluku što je tako proširena ulica, jer dosta je frekventna ova ulica, tako da samo mogu da kažem da je odlično. Rekonstrukcijom i izgradnjom Tesline ulice završena je prva faza iz programa asfaltiranja ulica. U okviru programa uređeno je i rekonstruisano 6 ulica u vrednosti od 47 miliona dinara. Juče je raspisan tender za novih 5 ulica u vrednosti od 18 miliona dinara, reč je o kraćim ulicama. Po zakonu o javnim nabavkama smo u obavezi da objavimo prethodni raspis, pošto u zbiru prelazi vrednost od 60 miliona dinara. Pozicija u stvari taj opis, znači rekonstrukcija i izgradnja ulica. Prethodni raspis je 30 dana, 30 dana javna nabavka, znači ako to izračunamo krajem septembra bi mogli imati izvođača radova za nastavak izgradnje. Uz pomoć Republičke vlade, tačnije Ministarstva za infrastrukturu, u planu je da se izgradi i rekonstruiše ulica Grožđa u vrednosti od 25 miliona dinara. Ukoliko sve bude teklo po planu, na jesen bi trebalo da se počne gradnja ulica iz druge faze. Jueko televizija nastavlja sa akcijom pod nazivom Da se zna ko kosi ako ne kosi. Svakodnevno u okviru naše informativne emisije imat ćete priliku da vidite da li grad dovoljno vode računa o uništavanju ovog korova, kao i koji građani vode računa o okolini i uredno održavaju svoje travnjake i površine ispred kuća, a koji ne. Ekološka patrola je snimila negativan primjer u ulici 51. divizije. Korov, među kojim je i ambrozija, je narastao i do 2 metra na ledini koje pripada gradu. Ovakav prizor, pored toga što ruži izgled grada, negativno utiče i na zdravlje ljudi, jer je sve više naših sugrađana alergično na polen ambrozije i trava. Dobar primjer smo snimili preko od negativnog. Travnjaci su uredno pokošeni i uređeni bez korova. Apelujemo na građane da pokose korov kako bi naredne dane olakšali Subotičanima koji su alergični na polen, korova i trava. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9 do 11 sati u Subotici u ulicama Đevđeliska od broja 2 do broja 16 i od 1 do 11. Tu Kugarnice broj 10, 12 i 13 i Segedinski put 94 i 96.
U nastavku slede sportske informacije. Teniser Spartaka Karim Benđama ostvario je još jedan dobar rezultat. Na turniru prve kategorije za juniore do 16 godina Čikov Memorial po kalendaru Teniskog saveza Srbije. Karim je došao do finala i na kraju je morao da bude zadovoljan osvajanjem drugog mesta. Mladi teniser Spartaka do finala je stigao bez izgubljenog seta. U finalu za titulu igrao je sa prvim nosiocem Aleksandrom Nedeljkovićem. S obzirom da je Benđama dve godine mlađi, pokazao je kvalitet koji posjeduje i ako nastavi sa ovakvim radom može da očekuje još bolje rezultate. Mladi takmičari Srbije koji će učestvovati na olimpijskim igrama mladih otputovali su na zajedničke pripreme. Tim Srbije boraviće na Bledu do 7. avgusta. Olimpijski komitet Srbije uz podršku grada Beograda i Ministarstva omladine i sporta poželeo je sportistima sreću na pripremama, a što se tiče same olimpijade, koji god rezultat da se ostvari, bit će značajan za našu zemlju. U Kini, nažalost, naša zemlja neće imati ni jedan kolektivan sport, ali to ne umanjuje šanse za ostale takmičare koji će dati sve od sebe kako bi ostvarili što bolje rezultate. Pa sigurno da su mi kao državu radili sve da mi dobro budu pripremljeni. A ipak oni još idu u školu, tako da su imali mnogo obaveza, sigurno da to nije nekom profesionalnom nivou, da sad moramo očekivati od njih neke velike rezultate. Ja sam siguran da će oni doneti medalje, koliko god donesu, je veliki uspjeh za državu, kao naravno i za njih, a ono što je najbitnije da reprezentuju našu državu na pravi dostojanstven način i da budu pravi ambasadori naše zemlje. Svi treneri koji će tokom narednih mjesec dana biti uz svoje takmičare nadaju se dobrim rezultatima. Svesni su da je konkurencija jaka, ali biti na velikom takmičenju kao što je olimpijada velika je čast za svakog sportistu. Cele ove sezone smo radili za ovo, evo sad se to konačno isplatilo. Još slede završne pripreme na Bledu i samo takmičenje u Kini, tako da je to najveći uspjeh Pivačkog kluba Spartak u istoriji. Očekujem malo veću konkurenciju nego na evropskom prvenstvu, da podsjetimo, Evropa je bila deveta u disciplini koji sada pliva, očekujem tu oko 10. mesta, gore dole 1-2. Uz program sportskih takmičenja u Kini, naši sportisti imaće i priliku kroz niz kulturnih i obrazovanih radionica da se druže sa svojim vršnjacima i da predstave kulturu, običaje i nasljeđe svoje zemlje. Meteorolozi za sutra pre podne najavljaju sunčano vreme, popodne promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 20 stepeni, maksimalna dnevna 30 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije izvesne tegobe mogu imati astmatičari i osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima. Mogući su smanjena koncentracija, glavobolja i neraspoloženje. Svim učesnicima u saobraćaju savjetuje se povećana pažnja. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. Subotička policija kao i specijalističke ekipe MUP-a Republike Srbije intenzivno tragaju za Tijanom Jurić, saopšteno iz Subotičke policijske uprave. Padavine u Subotici za sada nisu nanele štete poljoprivrednim kulturama. Ukoliko se ovakvi vremenski uslovi nastave, prinos suncokreta može biti manji. Srpsko-rusko-belorusko bratstvo Sveti knez Vladimir juče je proslavilo slavu udruženja u hramu Svetog Vaznesenja Gospodnjeg. Slavlju su prisustvovali i predstavnici ambasade Belorusije i Rusije. Završeno je asfaltiranje Tesline ulice. Radovi su koštali 28 miliona dinara, a izvođač je bila kompanija Vojput. Bio je ovo infoblog. Ostanite dalje uz program U-Eko televizije.